Samo ne kreni no. Evo, nalazimo se u Plasteniku, kraj aprila meseca, velika vrućina vani, preko 25 stepeni, u Plasteniku blizu 40 stepeni, 38 stepeni, idealno temperatura i jako sunce, vrlo bitna stavka za razvoj tropskih biljaka, naročito ljutih paprika, najvećih paprika na svetu. I u ovom Plasteniku, kao i prošle godine, nalazimo razne vrste ljutih paprika. Znači imamo ovde ovaj red vrlo sitne ukrasne paprike, zatim imamo ova sadnica, ova i ova su Papandreou peppers, zatim imamo 2,5 reda, to su sadnice, taj red, to je Peter Penis crveni, zatim imamo ovaj red ovde, to je Tabasco peppers, zatim imamo ove sadnice sa žutim listovima, u pitanju je habanero, zatim imamo u ovom redu ovde, pored habanera, nalazi se Bolivian Rainbow. Zatim u nastavku imamo više redova Trinidad Moruge škorpion, zatim imamo ovde sadnice, 6 sadnice, u pitanju je Chen Long Slim, zatim ove lepe sadnice, u pitanju je čili paprika, vrlo razvijena, u pitanju je Royal Black, znači veoma razvijena biljka sa već razvijenim zapircima i vrlo blizu cvetanja. Zatim u nastavku imamo dva reda, znači imamo ovako, dva reda čokoladna jolokija, pa imamo dva reda, u pitanju je, malo bolje pogledamo, u pitanju je Fatali Red, zatim imamo 2,5 reda Tajland, Tai Chi, tajlandski, zatim imamo, ovdje imamo kobru ljutu, dva reda žuta jolokija i u nastavku dalje crvene jolokija, ovih 8,5 reda. Ovdje vidimo da je već došlo do sadnje organskog paradajza u sistemu kap po kap. U drugom Plasteniku imamo, ovdje već vidimo posađene, tako kažu, najljuće paprike na svetu. U pitanju je iz Amerike dobijena i proizvedena Carolina Reaper. Divno izgleda. Sadnice su jake, lepo razvijene, spada u grupu najvećih paprika na svetu. Vidjet ćemo dalje. Zatim ovdje imamo dva reda Chen Rock Slim, pa zatim imamo dva reda Peter Penis žuti, pa dva reda Kobra, pa dva reda domaća mnogorodna, pa dva reda žuti Fatali,
pa 2 reda crveni fatali, pa imamo habanero mustard, pa imamo čokoladni habanero, pa imamo habanero white, pa imamo ovdje izuzetno razvijene biljke, već u davnom fazi razvitka. U pitanju je Trinidad moruga škorpion pot, već spremna za sadnju. Zatim imamo dva reda ovih ovdje što vidimo, to je Scott Bonnet Red, pa imamo 2 reda kobre, pa imamo još 2 Karoline koje su preostavljene zasađene. Zatim imamo nešto novo, u pitanju je paprika varijacija Jolokije, u pitanju je pimenta Jolokija. Vidjet ćemo ove godine kako izgleda. Zatim imamo moj pilot projekat, to ćete vidjeti u nekom drugom snimku. Sad trenutno pričamo o paprikama, okrećemo se zdravoj hrani i lekovitim biljkama. U pitanju je kineski ili cimentni jam, izuzetno dobar za krvni sistem, za rad srca, dobar je za digestivni trakt, otklanja gastritis, čire želucu, šuljeve, snižava krvni pritisak. Apsolutno jedna biljka koja se u Kini koristi za liječenje raznoraznih bolesti. Zatim imamo Jamaican Red, ovaj red ovdje, pa imamo Jamaican Yellow, pa 2 reda Habanero Red i 1 red Habanero White. Ove su male sadnice domaćeg džinovskog paradajza. U nedostatku sadnica, pošto sam prodao sve sadnice što sam proizveo, preko 2500 sadnice domaćeg tog džinovskog paradajza, morao sam da dosadim za neke kupce još 50-ak sadnica. Zatim ovdje imamo 3 reda finog izgleda. U pitanju je Jay's Scorpion Red, varijacija između crvene Jolokije i Trinidad moruge škorpion. Izuzetno ljuta, naborana, dobrog ukusa. I ovdje imamo također nova vrsta paprike, poreklom je iz Konga, izuzetno je ljuta. U pitanju je, zove se Devil's Tongue. Vidjet ćemo kakva će biti, žute boje, kažu neki oko 800.000 skovila. Posađen je u saksiji zbog kupaca koji bi verovatno željeli da sade u saksiji. I kao što vidimo, sezona rasada, veći deo rasada sam prodao, manji deo rasada je ostao, ugasio sam 4 rasadnika, odnosno prodao i rasadio paprike. I kao što vidimo ovdje, nalazi se već posađene Caroline Reaper.